Kotoranin Mile Radlović, zvani kapetan, otet je 14. oktobra 2020. i mučen sve do 21. decembra te godine kada je zadavljen električnim kablom. Njegovo tijelo potom je spaljeno. To piše u rešenju sudija Vrhovnog suda, kojim se za još tri mjeseca produžava pritvor Petru Đuroviću, osumničenom da je član Kavačkog klana Kotorana, Slobodana Kašćelana i Igora Božovića, koji se tereti za ubistvo. Za vrijeme dvomjesečnog zatočeništva kavčani su od kapetana iznuđivali novac i informacije o članovima suprostavljenog škaljarskog klana. Tako je pod prijetnjom Radulović prije nego je ubijen pojedine škaljarce namami u smrt. Omogućavajući im da preko svog kriptovanog mobilnog telefona i aplikacije Sky šalju pisane poruke određenim licima, u ime oštećeno kako bi ih namamili na unaprijed pripremljene lokacije gdje bi ih lišili života. Tokom istrage supruga ubijenog Radulovića potvrdila je da je na zahtjeve koji su upućeni sa telefona njenog muža predala kavčanima više stotina hiljada eura i dva skupocina sata u Kotoru. U rješenju se detaljno opisuje i način na koji je 21. decembra 2020. godine ubijen Radulović, a među dokazima su i fotografije osumnjičenih koje su napravljene sa Radulovićem dok su ga držali otetog, ali i one koje su pripadnici klana napravili nakon što su gubili. Dio komunikacije su i fotografije tijela oštećenog koje su okrivljeni međusobno razmjenjivali kao i fotografije sačinjene u trenutku kada je zapaljeno tijelo oštećenog prema fotografijama koje su okrivljeni razmjenjivali pronađeno je lice mjesta na kome je tijelo oštećenog zapaljeno Istraga ipak još nije završena jer nije su obavljena sva vještačenja među kojima i DNK analiza Hrvatski stručnjaci tek treba sa sigurnošću da utvrde da li posmrtni ostaci pripadaju Raduloviću